Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika. Na početku smo nove radne nedelje i na početku smo novog meseca. 1. je mart, moje ime je Mirjana Bratuljević i pozivam vas da i u narednim minutima budete uz nas. Još 5 potvrđenih slučajeva korone u Ivanjici od subote. Dvoje obolelih je pokazao antigen, a troje PCR. U COVID ambulanti je veliki broj prvih pregleda, a apeluje se na sve Ivanjičane da poštuju mere nošenja maske i poštovanja distance. U skladu sa odlukom Ministarstva zdravlja, od danas imamo i novo radno vreme u Ivanjičkom domu zdravlja. Pored redovnog radnog vremena, i subotom i nedeljom će služba za odraslo stanovništvo i dispanzer za decu raditi od 8 do 18 sati. A u krugu Ivanjičkog doma zdravlja stacioniran je pokretni mamograf. Ovoga jutra počelo se sa pregledima. Beležimo nešto manje interesovanje nego što je to bilo u martu 2017. godine. Sve Ivanjičanke od 49 do 70 godina mogu zakazati pregled u dispanzeru za žene ili putem telefona koji vam je na raspolaganju 661-572. Portparol doma zdravlja u Ivanjici Vesna Nedeljković govorila je o značaju pregleda. Pa evo još jednom da pozovemo da dođu pacijentkinje u što većem broju da se prijave za mamografski pregled. Poslednji put, znači 2017. godine, pokretni mamograf bio u krugu našeg doma zdravlja. Sad je pregledano negde oko 2500 žena. Značajno je to što je tom prilikom otkriven veliki broj oboljenja u početnom stadijumu gde se uspelo izlečiti, preduprediti neko pogoršanje. Mamograf će biti ovde onoliko koliko bude bilo zainteresovanih. Do sada je prijavljeno oko 700 pacijentkinja. Termini su do 9. marta i prilika je da pozovemo što veći broj žena da se prijavi i da odradi mamografski pregled. Značaj mamografije upravo jeste u tome što se na vreme, znači u početnom stadijumu bolesti, otkrivaju bolesti. Oboljenja dojke su česta, i to je najčešća maligna bolest kod žena. U ranom stadijumu otkrivena, ima dobru prognozu, lečenje i manji broj invaliditeta. Mamografskim pregledom je otkriven veliki broj promjena na dojkama koje su bile i benigne i maligne prirode u prošlom navratu kada je mamograf bio u Ivanjici. Statistika je porazna. Negde oko 4500-4600 je otkrivenih maligniteta u Srbiji godišnje, a smrtnost je negde oko 1500 žena, što znači da su to bolesti koje su otkrivene u kasnijem stadijumu. Koliko je zapravo mamografija korisna, a koliko štetna? Direktna korist je u smanjenju broja žena koje su umrle od raka dojke, ali je veća korist u dužem preživljavanju jer se tumor otkriva u ranoj fazi. Ponovo nemili događaj u Ivanjici. U noći između četvrtka i petka neko je odlučio da uzme pravdu u svoje ruke, tako što će da izazove opštu opasnost za građane i to u gradskom parku. Naime, viršle premazane kreozanom su preplavile površine u parku. Međutim, ovaj otrov kako je opasan za pse, tako je opasan i za sve toplokrvne organizme i moglo je neko dete da posegne za ovim. Viršle premazane kreozanom su se mogle videti i mimo parka, pa čak i ispred ugostiteljskih objekata u gradu. Kreozan spada u kategoriju pesticida za zimsko prskanje voćki. Trovanje kreozanom pasa dešava se gotovo svakodnevno. Vlasnici i veterinari se sve češće suočavaju sa posledicama koje izaziva trovanje kreozanom. Osim za životinje, smrtonosan je ovaj otrov i za ljude. Kreozan je praškasta supstanca kojoj se za potrebe bezbednog transporta dodaje voda. Na taj način se dobija emulzija koja ima intenzivnu, gotovo fluorescentnu žutu boju. Građani su ostali zatečeni ovom situacijom i ovaj slučaj su prijavili tužilaštvu koje je istog trenutka na njihov zahtev i reagovalo. Istog momenta tužilaštvo izdalo nalog policiji i komunalnoj inspekciji da utvrde šta se desilo. Tokom celog popodneva u petak rađen je uviđaj posle kojeg je uklonjen ovaj otrovni sadržaj. Čak je i radi predostrožnosti ponovo park očišćen od strane javno-komunalnog preduzeća Ivanjica. Istraga je još uvek u toku, sumnja se na par lica, međutim sumnje moraju i da se dokažu. Prijave su podnete protiv za sada NN lica za izazivanje dela opšte opasnosti.
Po nezvaničnim informacijama saznajemo da video nadzor u noći između četvrtka i petka nije radio, a kreozan je inače otrov koji je zabranjen zakonom od 2002. godine i nema ga u zvaničnoj prodaji u Srbiji. Međutim, ovaj otrov uvek može da se nađe, kako bi naš narod rekao, ispod žita. To ispod žita nas je u ovom slučaju koštalo života jednog vlasničkog psa koji nije mogao da odoli, već je konzumirao ovaj otrov i nije mu bilo spasa. Veliki broj pasa je spašen i za njih je petak bio zaista crni petak. Predsednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović najavio je da će se već sutra oglasiti po ovom pitanju, jer kako i sam kaže, niko ne sme da ugrožava ni jedno živo biće. Snimke koje ste gledali dostavili su nam naši gledaoci i jako smo im zahvalni na istima. Sve veća potražnja meda otvara velike mogućnosti za ozbiljniji razvoj pčelarstva u Srbiji i mnogi koji se trenutno traže u nekom biznisu mogu dobro da zarade ako se opredele za proizvodnju meda. U Ivanjici već duži niz decenija postoji udruženje pčelara Ivanjica i to je jedno od najstarijih udruženja na teritoriji Ivanjičke opštine. Ovih dana na rafovima radnji pojavio se med koji je čist falsifikat. Pored toga što je falsifikat, nije ni malo jeftin. Realna cena meda pod procenama stručnjaka je od 1000 do 1200 dinara. Kada kupujete med, treba da znate da li je to med od pčelara proizvođača za koga znate da je medar. Ako to ne znate, onda se može naći u dobroj meri u supermarketima gde mora da postoji dobra kontrola. Bagremov med se razlikuje od drugih jer je on svetliji sa 20% vode u sebi, sa 20% polena, zelenkasto žućkastaste boje kada gledate u odnosu na svetlo, kada ga okrenete lagano proveravate gustinu. On je tečniji od lipovog meda. Gostujući u našem studiju, Mirko Pantović, predsednik Udruženja pčelara Ivanjice iz Ivanjice, je rekao da budemo oprezni kada kupujemo med. Pokušao je da objasni razliku između pravog meda i falsifikata. Kako zadnjih par godina sve je manje meda ovog prirodnog, pravog, falsifikatori su iskoristili tu priliku i pojavili se sa ogromnim količinama meda na tržištu. Što se tiče toga što pitate kako je taj med dospio u prodavnice, pa i to je prosto, jednostavno taj koji pravi taj med, on će prilikom potrebe da uradi analize, imati neku količinu pravog meda, odraditi sve potrebne analize, dobiti papire na kojima je sve ok. I znači na taj način će oni proći sa tim pravljenim medom u prodavnici. Nama je sad, što kažu, važno da vidimo gde je taj med i da tražimo te trgovine gde se prodaje med, da ukazujemo inspektorima da se uzimaju uzorci direktno sa polica. Krenula je akcija u zadnje vreme, stvarno jedna dobra i velika od strane Ministarstva poljoprivrede i Uprave za veterinu. Zadnjih nekoliko dana preko 160 uzoraka tog falsifikovanog meda je nađeno u prodaji. Inspekcija povlači sve te količine, međutim oni dalje neke kanale nalazi, tako se prodaje. Šta je najgora stvar koja se dešava, taj med se na raznim tenderima plasira i u neke ustanove, a zamislite u dečije vrtiće. U dečijem vrtiću u Aleksincu je na tenderu prošao čovek koji vrtić snabdeva sa tim pravljenim medom. Što je katastrofa. To je čist šećer, znači onaj složeni šećer saharoza. Razlika između ovog i ovoga meda je pravljenog i pravog je u vrsti šećera koja je unutra u sastavu, plus što ovaj nema nikakvih vitamina, minerala i tih korisnih materijala ima. Ovde je pretežno saharoza, taj složeni šećer koji kad se proguta, automatski iritira jetru, skače nivo šećera u organizmu, iritira jetru da luči insulin i to stvara pometnju, haos u organizmu. Međutim, kod medova je druga stvar, jer je u njemu su prosti šećeri, glukoza i fruktoza do 80% i on praktično kao takav ide u krvotok i iskorišćavaju se sve te dobre materije iz meda. Znači, nema tu, on ne podiže nivo šećera u organizmu ništa, čak se dešava i da ga reguliše. E to je strašno, znači, deci davati takav med, jer što sam pre negde čuo, jedan doktor ruski kaže, ko je najveći neprijatelj deci? Kaže, babe i unuci, kako to pobogu, mislim, ko voli? Tako ga što mu kupuju bombonu, kupuju mu čokoladu, kupuju mu te slatkiše, koje od malena mu uništavaju i jetru i želudac i to
tako da je to strašna stvar. Kada uzmete pravi med, namotate ga na kašiku i stavite u čašu vode. Teško se on skida sa kašike i kada se skine pada dole. Pravi med mora da se staloži, pretvara se u krpice i ne rastvara se odmah, kao što je to slučaj sa falsifikatom. Budite oprezni prilikom kupovine tečnog zlata i naučite da razlikujete falsifikate od originala. Poslodavci u Srbiji od danas do kraja marta mogu da se prijave za državnu pomoć iz trećeg paketa namenjenog ublažavanju posledica pandemije koronavirusa. Oni mogu da dobiju pola minimalne zarade za sve zaposlene u iznosu oko 16.000 dinara, a isplata je 8. aprila. U budžetu je obezbeđen novac za tri isplate po pola minimalne zarade, a poslodavci, ako žele tu pomoć, moraju da se prijave i u aprilu i u maju. Uslov da bi preduzetnici mikro, mala, srednja i velika preduzeća mogli da koriste tu pomoć je da ne otpuštaju više od 10% zaposlenih tri meseca posle poslednje isplate, a ne mogu ni da isplaćuju dividende. U četvrtak je realizovana druga po redu akcija dobrovoljnog prikupljanja krvi. Na akciji je učestvovao 101 potencijalni davalac, od kojih je 86 Ivanjičana dalo krv. Naši sugrađani su i ovaj put pokazali veliku humanost i spremnost da se u ovim kriznim vremenima pomogne onima kojima je ovaj vid pomoći neophodan. Crveni krst Ivanjice se zahvaljuje svim humanistima koji su učestvovali na akciji u ime svih onih kojima će krv i krvni produkti biti neophodni za lečenje u narednom periodu. Po prvi put u Ivanjici Dom kulture organizuje kurs kineskog jezika u saradnji sa ambasadom Narodne republike Kine. Ukoliko želite da savladate ovaj jezik, prijavite se do 18. marta u Ivanjičku kulturnu ustanovu. Već stižemo polako i do sportske rubrike. U sportskoj rubrici danas govorimo o dve pobede i o dva poraza. Fudbaleri i košarkaši se ovoga vikenda nisu radovali, ali zato jesu odbojkašice i fudbaleri. Sportsku rubriku započinjemo vestima iz fudbala. Javor Matis u okviru 24. kola najelitnijeg srpskog takmičenja u fudbalu je poražen u Surdulici od Radnika sa 2:0. U drugom poluvremenu rezervisti sa klupe koji su ušli u igru u 61. minutu su bili pravi džokeri. Milovanović je prvi u 63. minutu zatresao mrežu Ivanjičana, a u 80. minutu konačnih 2:0 je postavio Subotić. Po rečima stručnjaka, ovo je možda bila i najbolja odigrana utakmica Ivanjičke ekipe do sada, ali sve to pada u vodu jer je rezultat poražavajući. No već u sredu je na programu 25. kolo u kojem Javor Matis na domaćem terenu dočekuje ekipu Inđije. U 15. kolu druge futsal lige ekipa kluba malog fudbala Ivanjice pobedila je na gostovanju u Beogradu ekipu Banjice. U 15. i 27. minutu Jovanović je postigao golove, a konačnih 3:0 je postavio u 35. minutu Nemanja Vukašinović. Ivanjica se zajedno sa Loznicom učvrstila na drugoj poziciji tabele i imaju po 33 boda, dok prvoplasirani Bečaj ima 5 bodova više. U 16. kolu Ivanjica igra derbi utakmicu sa liderom na tabeli ekipom Bečaja. Sportski blok nastavljamo vestima iz košarke. Ekipa Ivanjice u trećem kolu play-offa prve srpske lige poražena od ekipe Požarevca sa 79-70. Po četvrtinama 20-21, 20-17, 24-21 i 15-11. Naredna utakmica je na programu 6. marta u Ivanjici protiv ekipe Zekasa iz Rače. Odbojkašice Ivanjice pobedile su ekipu Panonije u Bačkoj Palanci sa maksimalnih 3:0. Po setovima 19-25, 19-25 i 16-25. Ovom pobedom Ivanjica je osigurala opstanak u prvoj B ligi i, kako saznajemo, priliku da igraju će dobiti i odbojkašice koje su imale nešto manju minutažu tokom sezone u nastavku šampionata. Lepo vreme je odlučilo da nas ne napusti. Vreme sutra, po rečima meteorologa, tokom jutra po kotlinama i dolinama jugozapadne i južne Srbije nas očekuje kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren severni i severozapadni. Jutarnje temperature od minus 2 do 3, maksimalne dnevne neće prelaziti 14. podeok. U sredu ujutru po kotlinama i dolinama jugozapadne i južne Srbije maglovito, tokom dana sunčano i toplo sa slabim i promenljivim vetrom.
Jutarnja temperatura od minus 2 do 4, maksimalne dnevne do 16 stepeni. I u četvrtak nas očekuje jutro maglovito, tokom dana sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura od minus 1 do 6, u četvrtak maksimalne dnevne do 18 stepeni. Polako ali sigurno došli smo do samog kraja naše informativne emisije. Hvala na pažnji.